Pa kaže Allahov poslanik, ko svako jutro i predvečerje 3 puta kaže Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ko prouči ovu dovu, a ona znači u ime Allaha, s čijim imenom ništa ne može naštetiti ni na zemlji, ni na nebesima, on sve čuje i sve zna. Kaže sallallahu alaihi wasallame, lem yadurrahu shay. Ko ovo prouči, ne može mu se ništa loše desiti. 3 puta. Ujutru klanjaš sabah namaz i nakon sabaha namaza kažeš Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. 3 puta. Prije akšama kažeš Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. 3 puta. Ništa ti se inšallahu ta'ala uz Allahovu pomoć ne može loše desiti. Ako proučiš ujutru, cijeli dan sve do predvečeri, i ako proučiš predvečer, sve do ujutru, cijelu noć ne može se ništa loše desiti.